Dobroveče, poštovani gledaoci, svi pratite vesti Knjaževac Infa. Ja sam Darko Božić. Udruženje pčelara Lipa iz Knjaževca organizovalo je predavanje za pčelare iz Bugarske. Ovo predavanje je održano u kući partnerstva i nastavak je međunarodne saradnje koji članovi udruženja Lipa imaju sa bugarskim pčelarima. Pored predavanja, gosti iz Bugarske su obišli i pčelenjak Ranka Vučkovića. Susreti pčelara iz Knjaževca i Bugarske organizuju se već dugi niz godina. Sve je počelo u okviru sabora na Kadibogazu, a nastavlja se međusobnim posetama i razmenom iskustava. Udruženje pčelara Lipa u saradnji sa Udruženjem privrednika opštine Knjaževac organizovalo je predavanje i posetu Knjaževcu za pčelare iz Bugarske. Došli su nam gosti iz Bugarske. Oni su danas posetili pčelinjak našeg velepčelara Ranka Vučkovića na Brčinovskom brdu. Videli su, imali su praktično pokazivanje na pčelinjaku kako mi to radimo. To je međunarodna saradnja koja traje više godine između nas i bugarskih pčelara, koja se isto ostvaruje na Kadibogazu kada je tamo skup. Naši gosti iz Bugarske bit će sada trenutno na predavanju gospodina Ranka Vučkovića, posle toga posetit će naš grad i to je naša saradnja sa pčelarima iz Bugarske. Dugogodišnji knjaževački pčelar Ranko Vučković održao je predavanje na temu Profesionalni pčelar u savremenim klimatskim uslovima sa osvrtom na iskorišćenje dve bagremove paše. Mali broj pčelara seli pčele, a sad je jedini spas za pčelarstvo seoba, znači tamo gde ima iskorišćenje veći broj pčelnih paša, znači počeo od bagrema, lipe, suncokreta, livade i tako. Uglavnom, oni su bili do sad na pčelniku kod mene, pa smo neka praktična pitanja tamo na licu mesta razravili, ovdje će čisto teoretski malo da upotpune ta znanja koja su tamo videli i možda kroz broj pitanja koje će postaviti dati neke odgovore, jer uglavnom su to neprofesionalni pčelari, a hobisti u Bugarskoj, koji su daleko ispod nivoa našeg ovdje, koji mi tehnologiju koju mi radimo i način pčelarenja sasvim i drugačiji. Poseta bugarskih pčelara iskorišćena je i za turističku promociju opštine Knjaževac. Na početku predavanja gostima se obratio predsednik Skupštine opštine Dragan Mančić, a ispred turističke organizacije Dragica Ivanović-Jocić. Planinarsko društvo Babin Zub i Planinarski savez Timočkog regiona organizuju četvrti po redu uskršnji uspon na Grnčar, koji se održava u nedelju 19. aprila. Programom akcije predviđeno je da se učesnici okupe i prijave od 8 do 9 časova u Štrbcu, a zatim se kreće na uspon. Planinari bi na Grnčaru trebalo da budu oko 11 časova, povratak, zajednički ručak i druženje učesnika je 2 sata kasnije. Rok za prijavu zainteresovanih učesnika je 16. april. Za one koji polaze iz Knjaževca biće organizovan prevoz autobusom koji polazi ispred hotela Timok na dan akcije u 7 časova i 30 minuta. Cena povratne karte je 100 dinara. U Aleksincu se 25. aprila održavaju 18. književni susreti Gordana Brajović. Na konkurs za pesme i priče osnovac i srednjoškolaca pristiglo je ukupno 739 radova koje je poslalo 398 učenika i 75 škola. U kategoriji osnovaca od 1. do 4. razreda prva nagrada za poeziju pripala je Nedi Stanisavljević, učenici osnovne škole Dimitri Todorović Kaplar. Sva priznanja biće uručena na predstojećem festivalu kada će svečano biti dodeljena i nagrada Gordana Brajović za najbolju knjigu za decu. Rukometašice Knjaževca pobedom su se oprostile od svojih navijača u ovoj sezoni. Meč protiv druge ekipe Jagodine rešile su u svoju korist 19-15, a utakmica 17. kola prve lige Istok ujedno je bila predposlednja u sezoni. Knjaževačke rukometašice šampionat završavaju narednog vikenda utakmicom u Prokuplju protiv Topličanina, koji će gotovo izvesno osvojiti titulu prvaka lige. Rukometaši Knjaževca poraženi su u Timočkom derbiju. Meč 17. kola prve lige Istok odigran prethodnog vikenda u Zaječaru pripao je rukometašima Mladosti 33-26. U 18. kolu knjaževački rukometaši dočekuju ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Klubovi koji se takmiče u okružnoj fudbalskoj ligi igrali su utakmice 23. kola. Od predstavnika knjaževačke opštine seriju pobeda nastavio OFK Knjaz. U lokalnom derbiju odigranom u Trgovištu domaćin je bio bolji od ŠSK i Štipine rezultatom 4-0. U Greznici su Omladinac i Rudar iz Grljana igrali nerešeno 2-2, a bez pobednika je završeni susret Malinik Sloga Minićevo. Bilo je 1-1. Kalanski Midžor izgubio u Zaječaru od ekipe OFK 019 sa 2-1, dok je Svrljiška Topla ubedljivo poražena rezultatom 4-0 od Radničkog iz Lubnice.
I na kraju vesti poruka meteorologa za sutra. U četvrtak u Knjaževcu i okolini očekuju nas sunčano i toplo vreme. Jutarnja temperatura 8, maksimalna dnevna 24 stepena. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u vestima Knjaževac Info za sredu. Ostanite i dalje uz naš program i naravno kao i uvek. Budite u toku.